Ministarstvo odbrane Ruske Federacije prikazalo je snimak lovačkog bombardera Su-34 koji baca aviobombe sa univerzalnim modulom za planiranje i korekciju UMPC na akumulaciju ljudstva i oklopnih vozila oružanih snaga Ukrajine u regionu Kursk. Nakon upotrebe oružja, posada se vratila na aerodrom. Uništeno je ljudstvo i tehnika oružanih snaga Ukrajine, UMPC je pričvršćen za telo avionske bombe, koja je pričvršćena za avion pomoću pričvršćivača. Nakon ispuštanja sa nosača, krilo na municiji se otvara, a bomba klizeci leti do cilja, dakle, UMPC čini bombe koje slobodno padaju budu podesive, što omogućava preciznije vazdušne udare i ne pada u domet protiv vazdušne odbrane.